odskakuje drevni grad Bajkovit, čiji svaki kutak krije po neki mit. Sa jedne strane su kompleksi poslovnih zgrada, oblakoderi, pločnici od čistog mermera. Sa druge strane, strme uličice starog grada zaštitio je UNESCO zbog velike istorijske vrednosti još pre 12 godina. Baku je jedna od najvažnijih turističkih destinacija u regionu Kavkaza i najveći grad Azerbejdžana, njegova administrativna, naučna i kulturna prestonica sa više od 3 miliona stanovnika. A tamo, na obali Kaspijskog mora ovog januara, domaćini pesme Eurovizije ugostili su novinare 10 javnih servisa Evrope. Među njima i ekipu Radio Televizije Srbije na ceremoniji uručenja ključeva gradu domaćinu Bakuu iz ruku prošlogodišnjeg grada domaćina Eurovizije Dizeldorfa. U čuvenoj Buta palati, za čije su lepotu zaslužni arhitekte i projektanti iz Srbije, održan je žreb, određen je redosled nastupanja takmičara tokom prvog i drugog polufinala. Predstavnik Srbije, Željko Joksimović, nastupit će 24. maja u prvom delu drugog polufinala pesme Eurovizije. Biće to četvrto upisivanje u istorijat Eurosonga za ovog renomiranog kompozitora i izvođača, a šesto za Srbiju, od kada je debitovala kao država na Eurosongu pobedom Marije Šerifović. Mladi i šarmantni Eldar Gasimov i Nigar Jemal, El i Niki, učinili su prošle godine veliku stvar za svoju državu, koja beleži tek dve decenije nezavisnosti. Ovog maja Republika Azerbejdžan je domaćin 57. izdanja pesme Eurovizije. Odmah nakon pobede počele su pripreme za organizaciju pesme Eurovizije, i to pod rukovodstvom državnog vrha. Dekretom koji je potpisao predsjednik države Ilham Alijev, formirana je radna grupa koja rukovodi svim detaljima. Azerbejdžan je jedna od najmlađih evrovizijskih zemalja, koja se takmičenju priključila 2008. godine u Beogradu. Već tada se dalo videti da su Azeri ovo takmičenje shvatili vrlo ozbiljno, želevši da se u što boljem svetlu predstave Evropi i svetu. Republika Azerbejdžan opružila se na granici Evrope i Azije poput ptice raširenih krila. Najveća je država u regionu Južnog Kavkaza. Istorijski gledano, teritorija današnjeg Azerbejdžana smatra se jednom od najstarijih ljudskih naseobina na svetu. Kaspijsko jezero, koje mnogi nazivaju morem zbog svog saliniteta i velike površine, nalazi se na istočnoj granici države, a na njegovoj obali smešten je i glavni grad Baku. U ovoj areni u maju biće održano 57. izdanje pesme Eurovizije. Prestonica Azerbejdžana Baku ubrzano završava ovu građevinu. Arena se zove Baku Crystal Hall, Baku kristalna dvorana, i u konkurenciji od tri postojeće dvorane koje su razmatrane za održavanje pesme Eurovizije pobedila je ova arena. Pripreme su u punom jeku, arena se gradi tako ubrzano da je zbog bezbednosti svima strogo zabranjen bliži prilaz gradilištu. Početni troškovi početkom jeseni procenjeni su na 6 miliona evra i od tada više detalja o ukupnoj vrednosti građevine nije iznošeno u javnost. Očekujući veliki broj gostiju iz Evrope i sveta, država je juče izdala i saopštenje o pojednostavljivanju procedure viznog režima. Neki mediji su preneli da je izvršena rezervacija 20.000 hotelskih soba u Baku tokom Eurovizijske nedelje, a na samo takmičenje stižu delegacije iz 43 zemlje učesnice i više od 600 akreditovanih novinara iz čitavog sveta. Domaćini ubrzano pripremaju i programske koncepte sve tri večeri takmičenja. Glavni producent kaže da mu je jedan od najvećih uzora organizacija polufinalnih večeri i finala u Beogradu 2008. godine, za koju je bio zadužen evrovizijski tim Radio Televizije Srbije. Ja hoću сказати, što в Азербайджане очень ценят сербское искусство, и то есть и помимо этого у нас есть особая любовь, скажем, к сербскому народу, да? И я считаю, что приезд и участие сербского представителя на песенном конкурсе Евровидения будет очень интересным, и у него могут быть очень большие шансы. Я желаю ему удачи. Мото песме Евровидения 2012 е Light Your Fire.
Rasplamsajte, upalite svoju vatru. Kao što je poznato, Azerbejdžan se još naziva i zemlja vatre, a njeni stanovnici već dugo koriste vatru i plamen kao njene simbole. Sam naziv Azerbejdžana izveden je iz staropersijskog Atur Patakan, što bi u prevodu značilo zemlja zaštićena vatrom. Pošto je pesma Eurovizije mesto gde se ljudi okupljaju da zajedno slave i komuniciraju kroz pesmu i igru, ovaj slogan jeste veza sa davnim vremenima kada su se ljudi okupljali oko vatre. Tako će biti i ovog maja, a 100 miliona televizijskih gledalaca Eurosonga i još po 16.000 svake večeri u dvorani pratit će takmičenje iz arene pod nazivom Baku Kristalna dvorana. Sudeći prema svemu što je naša ekipa tokom tri dana u Baku uspela da primeti, a to je veliko zalaganje svih u evrovizijskom timu Azerbejdžana, gostoprimstvo, trud i mnogo, mnogo entuzijazma, uz umereni patriotizam i izuzetno preciznu podelu poslova, nema nikakve dileme da će 57. izdanje Eurosonga biti spektakularno, drugačije, a i oborit će mnoge evrovizijske rekorde. Videli ste i lično ste se uverili koliko Azerbejdžan pridaje značaja pesmi Eurovizije i tom događaju u Baku koji će biti u maju i kako to oni doživljavaju, jednu izvanrednu promociju Republike Azerbejdžan u Evropi. Ambasada je spremna, imamo puno poziva iz Srbije, očekujemo dosta gostiju, navijamo za Željka Joksimovića, čekamo našu ekipu i ambasada je u potpunosti spremna da dočeka i naše navijače i našeg Željka Joksimovića. Željka, baby, I love you. I miss you, and I cross my finger about you. I think you have to win. You will win. I'm running, I'm scared.